Po Triolox Prosvetari. Yeah.
faul za ekipu Menjačnice Grube. Četka prvog polovremena, rezultat 0-0. Thank you.
Thank you.
poziciji, a postigao ga je igrač sa brojem 80, Vlade Marković, 1-0 za menjačnicu Gruber. Thank you.
Prvi faul u drugom poluvremenu za ekipu Mednjačnice Grube. Saša Martić i izjednačava rezultat na 1-1. 4:40 do kraja utakmice. Yeah.
Sada treći faul na kontu ekipe Menjačnica Gruber. Završena je prva polufinalna utakmica memorijalnog turnira Igrimo za 16 između Trio Lux Prosvetara i Menjačnice Gruber. Nerešenim rezultatom 1-1. Thank you.